kufu ti se ponekad navlačilo. Dakle, na ovome osnovnoj formi broda, odnosno školjci ili trupu broda, se podiže snast. Snast se zajedničkim imenom zove sva oprema za rad broda, za jedrenje i za lovljenje ribe i sve ono, prenošenje tereta, sve ono čemu je brod trebao služiti. Dakle, snast je kompletna oprema, jarboli, baštuni, lantine, konopi koji služe za upravljanje. Sve se to zajedničkim nazivom zove snast. Dakle, ovaj brod ima jednostavnu snast, toliko da se malo istakne ta oprema broda od jarbola, kosnika ili baštuna i od tri konopa, od kojih se, evo, ovo je jedan interesantan detalj, način kako se smanjuje sila, jel? S provođenjem tri konopa se to može lako utegnuti i popustiti. Dakle, nije kolotvornik u pitanju, nego evo ovakav jedan dio broda. Naravno, na ovaj jarbol bi došla još jedna ukoso lantina, koja je ujedno i poluga za unošenje tereta i oslonac za jedro. Ujedno kad se spusti onaj oslonac za tendu preko otvorenog broda, tako da kiša ne pada u brod, da se posada zaštiti od sunca. Tako da svaka stvar na brodu ima više namjena da bi opravdala svoj opstanak uz brod. Ovaj brod je pripravljen namjerno ovako, očišćen na ovakav način, uglavnom vodom sam to radio. Pod visokim tlakom vode se sva gnjilež preko čavala gdje je bio kit izbila, tako da svak može doživjeti načine kako se to radilo. Kad je brod prefarban, onako ka boca što bi se reklo, gotovo zaplastificirano, se ne vide ti dijelovi broda. Evo, ovako sam ostavio namjerno vidljivo. Evo, ovdje je veliki problem kombinacija dva raznorodna materijala, željezo, odnosno pocinčana brukva ili čavao, i drvo. Brodovi se najčešće kad se ponovo farbaju, u jednoj fazi se vatrom, dakle nekakvim plamenikom, odstranjuje stara boja, što uzrokuje pregrijavanje čavala. Dakle, metal dulje zadržava temperaturu i onda se to drvo jednostavno pregrije, odnosno malo izgori, zapali, izgori okolo, i onda to dalje uzrokuje truljenje i propadanje broda. Nekad su se madiri spajali ne željezo nego bakrenim, čak i drvenim klinovima ili velikim kostima od riba. Postoje takve stvari. Ja. Se ti materijali usklade među se. Bakar ne bi oslaba. Bolji od toga. Ovaj brod je postavljen na ovu lokaciju ispod Šibenske katedrale, neposredno pred otvorenje ovogodišnjeg Šibenskog festivala, jer Međunarodnog festivala djeteta. Služio je kao likovna radionica za preko 40 djece. U ovom brodu smo učili djecu izrađivati brodove od gline, zapravo od keramike, kasnije smo to pekli. S tim da su najveća prednost što su djeca mogla vidjeti i opipati kako je taj brod složen, kako je napravljen, i mislim da će im ostati u trajnom sjećanju, trajnom uspomeni. Možda kad neko od tih klinaca sazrije, naraste, možda se odluči baviti se upravo ovakvom djelatnošću. Ali im to svakako treba približiti, da nisu nikad to dodirnuli, vidjeli uživo, vjerojatno im ne bi palo na pamet da dožive brod kao jednu moguću stvar za napraviti.